U okviru akcije policijski službenici dijelili su letke, a osnovni cilj je da se građani upoznaju, odnosno da se podigne svijest o štetnosti upotrebe opojnih droga. Preduzimajući aktivnosti na sprečavanju, otkrivanju i dokumentovanju krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, policijski službenici ove uprave su u proteklih 11 mjeseci evidentirali 78 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, od čega je 21 krivično djelo i 57 prekršaja iz ove oblasti. Tom prilikom policijski službenici su privremeno oduzeli oko 55 grama opojne droge marihuana, 28 grama amfetamina, oko 40 komada ekstazija, 36 komada medicinskih tableta, kao i određene količine hašiša, spida i heroina. Ovom prilikom pripadnici policijske uprave Zvornik apelovali su na sve građane, ali i institucije, da se aktivno uključe u aktivnosti na sprečavanju opojnih droga kako bi zaštitili prije svega djecu, ali i ostale građane od bolesti zavisnosti.